Atletičar Novog Pazara Elzan Bibić pobjedio je u trci na 1500 metara na dvoranskom mitingu Serbia Open u Beogradu. Iako je bilo najavljeno da će zbog povrede tetive propustiti takmičenje na Banjici, Bibić je slavio drugim rezultatom karijere od 3:52.87. Drugo mjesto pripalo je reprezentativcu Bosne i Hercegovine Abedinu Mujezinoviću, dok je treći bio atletičar Partizana Nikola Rajičević sa vremenom od 3:54.60. I atletičarka Novog Pazara, reprezentativka Srbije Amela Terzić, imala je dobar rezultat. Ona je zauzela drugo mjesto u trci na 1500 metara. Ona je na takmičenju pod krovom na Banjici ostvarila rezultat od 4:26.53 minuta. Pobjedila je bjeloruskinja Darija Barišević sa 4:19.22, dok je treća pozicija pripala Pazarki Teodori Simović sa 4:31.51. Asmir Kolašinac bacio je kuglu 20,87 metara, što je njegov najbolji rezultat ove sezone i približan nacionalnom rekordu u dvorani koji je u njegovom vlasništvu, a iznosi 20,91 metar. Zvijezda mitinga bila je najbolja srpska atletičarka Ivana Španović, koja je ujedno skokom u dalj od 6,93 metra napravila najbolji rezultat na svijetu u ovom trenutku. Amel Tuka, reprezentativac Bosne i Hercegovine, također je bio dominantan u svojoj disciplini. Atletski Serbia Open u dvorani održava se već treći put.